Uistinu, mednarodnost Balkana je velika činjenica, jer sad su nese velike činjenice za svakoga onoga koji želi da promatra i da proučava ono s onoga tadašnjeg. Prošli put smo govorili o toj mednarodnosti Balkana, a večera se šal vam trava govorit ćemo o nečemu također što je vezano za Balkan, a nije nadnarodnost Kur'ana, nego je nadnarodnost sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kur'an i sunnet su dvije uporedne i paralelne stvari, dva izvora islama koji se ne mogu rastaviti jedno od drugog. Jer kaže Allah subhanahu wa ta'ala za poslanika sallallahu alejhi ve sellem: "Oma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha." On ne govori po svome hiru, nego se njemu objavljuje. Svaki postupak poslanika sallallahu alejhi ve sellem bio je praćen, kontrolisan od strane Allaha subhanahu wa ta'ala. Tako da on nije izustio ni jednu riječ, obraćajući se ashabima, onima koji su prihvatali vjeru u doba poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a da to nije bilo pod kontrolom i da Allah subhanahu wa ta'ala nije to odobrio. Stoga će se postaviti pitanje svakom onome koji ne zna detaljnu razliku između Kur'ana i sunneta, zašto je to onda razvojeno. Kažemo, Kur'an je objava Allaha subhanahu wa ta'ala koja se citira na poseban način, dok je sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem također objava, ali ona je izrečena riječima poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a smisao i srž te objave dolazi do Allaha subhanahu wa ta'ala. Uzeš još i hadise Kudsi, hadise Kudsi, to su riječi Allaha subhanahu wa ta'ala koje prenosi poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a nisu to riječi koje su stavljene u Kur'an, ne citiraju se kao Kur'an. Kao što, na primjer, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Ja se borim ili ja izazivam na dvoboj onoga ko se bori protiv moga štićenika, onog koga Allah subhanahu wa ta'ala zavoli." I tako dalje, znači ovaj hadis ide u nastavku. Međutim, nećemo se posebno osvrnuti na to ovaj razlik između Kur'ana i sunneta, nego govorimo o nadnaravnosti sunneta. Prošli put smo, govoreći o nadnaravnosti Kur'ana, spomenuli vrste tih nadnaravnosti. A bi li se neko mogao prisjetiti toga prilike? Koji su vrste nadnaravnosti koji spominjete u Kur'anu? Bila je nadnaravnost kur'anskog stila izraza, tako? Stilistika i ljubizacija. Zatim, zakonodavna nadnaravnost u Kur'anu. Zatim, nadnaravnost pogledu nevidljivog svijeta, nevidljivog svijeta, odnosno gleda. Nadnaravnost nadnaravnost u smislu znanja, da naučna nadnaravnost i nadnaravnost očuvanja Kur'ana i njegove izmjene. Večeras govorimo znači o nadnaravnosti sunneta. Mnoštvo je stvari koje poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao kao nadnaravnost. Najveća nadnaravnost koja je njemu data jeste bio Kur'an. Mi ćemo sad govoriti o jednoj nadnaravnosti koju ljudi, možda dosta ljudi ne poznali, ali eto, šta vam dao ćemo čeras shvatiti učinu. Odnosi se ta nadnaravnost na Perziju i na Bizantiju, odnosno Bizantiju. Naime, u mnoštvu predaje poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da će Perzija i Bizantija biti osvojena. Pa ću navesti u početku tri predaje koje govore o tri anegdote, odnosno kroz tri događaja. Prvi događaj.
Era así, me fijaba, yo decía, yo no soy pasajita, se lo daba a la persona. Daya, reche, prilikom jednog događaja, vi ćete ocijeniti koji je to događaj, bude znao koji se događaj radu, radi dobit će nastavljati. Znači, taj događaj je popraćen onim stvarima koje ćemo sada reći. Zatresao se Ivan, odnosno dvorac sa svodom veliki, perzijskog cara. Perzijski car se zvao Kisra. To je bio službeni naziv za car, kao što je Bizant bio car Kajsar, kod njih je bio službeni naziv za car, ili kao što je u Osmanskoj državi bio sultan, kod njih je bio to Kisra. To je arapski način izgovor i transkripcija riječ, ona u stvarnosti znači ono što mi često čujemo ne da znači. A to je Husrav, ne znači da je Husrav, da je Husrav. Jeste li čuli za riječ Husrav? Husrav, graži je Husrav. Husrav je, znači, titula perzijskog cara. Kada smo arapski jezik, ova riječ je dok živjela u pjesmu izmjesla se, perzijski car u arapskom naziva Kisra, znači slično. Zatresao se znači njegov dvorac. I sa toga dvorca velikog Ivana, polukružnog, znači svoda, je spalo 14 balkona šerefita. Ugasila se vatropoklonička vatra, međusijska vatra, koja je gorila više od 1000 godina od tog zemljotresa. Povuklo se jezero koje se zvalo Sava, kao što je kod nas Sava, neka Sava, kod njih jezero. To je za njih bilo sve do jezera. Povuklo se to jezero. I dolaze vraćari Kisri perzijskom caru i kažu mu nešto se dešava, da ti protumačimo šta se dešava. Kaže, to što je palo 14 tih balkona, vladat će još 14 vladara iz ove dinastije. A on kaže, pa to je još drugo, 14 vladara, bit će još ovi cari. Kažu, u 4 godine da ih se smijenio 10. Ostatak se smijenio do određenog događaja, a to je do onog trenutka kada je Omer ibn Hattab radijallahu anhu osvojio Medinu. Prvi događaj. Znate li o čemu se radi? Šta se desilo? Rodio se Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Znači kad se rodio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, to se desilo kad i rekli smo tada, rodio se neki poslanik ili vjerovjesnik i on će dokrajčiti vaše zavrse. Drugi događaj. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem seli iz Mekke u Medinu. Hidžra. Sa njim je Ebu Bekr. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem prema svojim mogućnostima izlazi u tajnosti iz Mekke. Za njim ide i potraga, međutim ne nalazi ga. I onda raspisuju potjednicu i nagradu za to. Kažu, ko dovede Muhammeda, ko ga vrati? Nije da ga ubije, nisu da ga ubije, nego da ga vrati iz razloga što nisu htjeli da Muhammed sam glavno nema sebe zavlada na Medini, da onda sutra dođu u me, oni su znali šta će se desiti. Međutim, malo od njih koji se odazvao na tome, jedan od njih je bio Surata ibn Malik. Surata ibn Malik je bio tada u džahilijetu, kufru nevjestvu. Kaže, kada bi mi dali 20 dijela, kao nagrada je bio presretan. A kamo ste? I on krenuo. I tražio je, tragao za to sa njihom sam ostanem, išao svim puteva. Bio je jedan morski put, bilo je više puteva po, znači, po morski put, mislim, to je mora. Međutim, nije našao poslanika sa Muhammedom i izgubio je to svoju opskrbu, požednju, izgladnju, jalica također, gotovo lipsala, kažu, kad jedan put se nađe pred
وصديقه صلى الله عليه وسلم ابو بكر. ابو بكر سكرتو شتا سد ناجي اول كاجي بصنيك عليه الصلاة والسلام إلي بطيئة. بصني صلى الله عليه وسلم هذا أوشي دو أبرج سيد الله سبحانه وتعالى إلي سراكي كون زفر أبو بيسك بصوبة تلو هتو يستنو بيسو سكروس كبار عند سراكة كاجي بصني صلى الله عليه وسلم ناجي دلينة كاجي أزنان دائم أبو أتفاي ديالة فمولي الله هذا بارمان سباسي ako nisi spasio Ebu Bekra. Pa, poslanik sam Allah, nije poslanik mene Allah i pušta ovog čovjeka i kaže Suraka ibn Maliku, šta će biti Suraka kada ti budeš nosio na arpice Kisre i Perzijskog cara? Suraka ibn Malik to nije ni shvatio. Pogledaj, poslanik sam Allah, nije poslanik. Ako je tegovnoj situaciji, potjera za njim. Tako, on govori o Perzijskom caru i osvojenju Perzije. Suraka to nije shvatio. Suraka je otišao prije osvojenja neke one primu islam. Ubrzo poznanje sa Allah, ali je u sedem poseljava, poseljava na Hiret i dolazi do bitaka, Usman kreću u polu, nakon je Bekra da gleda manu i njegove gotove se otvrne sa Islama. Konačno, Omer da gleda manu objedinjuje riječ Islama i vodi pohode, bitka na Kalasiji, osvaja se i dalje, glavni grad Perzije, Kisra pada, Kisra nestaje i dolači se njegovu glavu objedinju. Perzijska imperija, Sarajevina, obični beduini ruši tu crvenu. Samo snagom svoga svodeva i podršku od Allaha subhanahu wa ta'ala. Carevina koja je trajala, koja je mislila da će biti vječna. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala je dao da se završi sa Omerom ibn Khattabom radijallahu anhu. To vlada se dovodi ili dovozi u Medinu. I Omer ibn Khattab radijallahu anhu prisjećajući se ovoga događaja o kojem se pričalo poslije dolaska poslanika sallallahu alejhi ve sellem u Medinu kada je činio hidžru, poziva Suraku ibn Malika i stavlja mu krunu Perzijskog cara, daje mu ove narukvice, oblači ga u njegovu odjeću i kaže ovi su se obistinili riječi poslanika sa Allahom Reza Sander, ili drugaj, nevjetljivi svijet, metafizika, o čemu smo mi prošli put govorili. Sjećate se kada smo rekli da je Allah subhanahu wa ta'ala rekao ej znam mi, voli da te gledam. Fi adne l'arbi wa muzmi ba'de wa le im se arbi. Ej znam mi, Rimljani, odnosno Bizantijici su pobjeđeni na najnižem dijelu zemlje, a oni će poslije svoga poraza biti oni koji su pobjednici. Pa smo rekli da su ovdje dvije mođize, dvije nadnaravnosti Korana. Prvo, da je Allah subhanahu wa ta'ala rekao da će se bitka odbiti i da će Perzijanci pobjediti Rimljane na najbližem dijelu zemlje. A koji to doba mogao da zna da je mrtvo more najbliži dio zemaljske kugle? To se tek otvorio prije možda 70 godina. Druga mođiza jeste da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem znači citirao reči Allaha subhanahu wa ta'ala koji je rekao da će Rimljani Bizantinci ponovno pobijediti. I tako se desilo. Muslimani su u ovim bitkama, znači čekajući informacije o bitkama, možemo tako reći da je za Bizantinice, odnosno Rimljani, zato što su oni bili kršćani, zato što su bili bliži monoteizmu, odnosno da vatru poklonike koji su bili Perzijanice, odnosno koji su bili odani Kisri, koji su njega uzeli za Boga mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Treća anegdota, anegdota kada poslanik sallallahu alejhi ve sellem biva okružen u Medini od strane, kako se to u Kur'anu naziva, različitih stranaka. Da jeste, to su bili Židovi,
Kureši i ostala plemena arapska koji su se okupili da slome muslimane i do kraja. I muslimani bivaju okruženi u Medini. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem tada izreče riječi kojima kaže kada su došli do jednog velikog kamena zato što su kopali hendek, znači jednu veliku jamu, jedan veliki kanal, da konjanice ne mogu da prođu i pešaci, pešadija, da ne mogu da uđu u njih. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je došao do jednog kamena, kada su ga pozvali, nismo mogli da taj kamen nikako ni pomaknu, niti tu stijenu da razviju. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem udara maljem, trampom i govori Allahu Akbar, pala je verzija. Allahu Akbar, pao je, pala je znanje. I muslimani su čuli te riječi. Čuli su i drugi koji su bili muslimani, koji se nazivaju peta kolona, da munafici. Kada su munafici vidjeli da su okruženi sa svih strana, da su zajedno sa muslimanima, prisjećaju se ovih riječi poslanika sa osrna da će biti Perzija i Bizantija osvojena. I sada su on tako u neizlaznoj situaciji, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, opet mi vidimo da ulijeva moral ljudima. Kao što je to rekao i Surak ibn Malik u predmetu uvijek na djelovanju. Da će nositi narodice kiset. Kažu ti munafici, kako Allah subhanahu wa ta'ala to kaže u svojoj knjizi, po ili je ulul munafik, ulul munafine, kefaru. I oni koji su vladine ti kolubi imali. I kaže, kada su rekli munafici i oni u čim je srcima bolest, ma ve adan Allahu wa rasuluhu illa rubu. Allah i njegov poslanik su nam samo obećali obmanu. Ove riječi Allah subhanahu wa ta'ala koje on prenio, znači što su govorili munafici, se odnose upravo na ove riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada je rekao da će sigurno pasti Perzija i da će pasti Bizantija. I šta se dešava nakon ovih događaja? Ova tri događaja su otprilike ti događaji koji nam govori, to su riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da će ova velika carstva pasti. Omer ibn Khattab radijallahu anhu osvaja Perziju, osvaja glavni grad Medinu. Ebu Bekr radijallahu anhu, povodeći se za riječima poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pokušavao je nekoliko puta da okupi vojsko, ali nije imao dovoljno snage da krene i dalje osvaja. S tim da je bio osvojio već dio Šama, odnosno područje današnje Sirije, Jordana i Palestine. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji je mutefekun alejhi, nosi ga imam Buhari i Muslim, iza heleke Kisra fela Kisra ba'd. Kada Kisra umre, nema drugoga Kisre poslije njega. To jeste, nema više prezisnih vrata. Metafizika, ja, poslanik sallallahu alejhi ve sellem to govori o budućnosti, koji je vidljivi svijet za nas. I obavještava stvarno i on to pamte da bi se to kasnije obisnije. To je naravno sunet na poslanika sa glava Hadisa. Pa i da hrvete umarite Hadisa kada Hadisa da umre. A kada umre Bizantijski car, nema više cara poslanika. Većina komentatora ovoga Hadisa kaže i kažu da se ove riječi kada umre Bizantijski car, nema poslije njega jednog cara, više odnose na namjesnika Bizantijskoga u Šamu. I Allah subhanahu wa ta'ala je dao Omer ibn Khattabu radijallahu anhu da bude taj koji će osvojiti i Šam koji će osvojiti i Perziju. I nije čudo, ja to otvoreno kažem, zašto čak i današnja Perzija ne podnosi Omer ibn Khattabu radijallahu anhu. I zašto su najodabranije ashabe radijallahu anhu
proglasili nevjernicima, otpadnicima i monaficima. Zašto? Zato što su oni bili razlog da se sruši njihovo carstvo. I on to nikada neće preboljeti, mada mnogi od njih se smatraju muslimani ili kvališu se kao muslimani, ali svoje stave religijsko carstvo ne mogu nikada da prežave. Ne mogu da prežave, znači, ponos svojih predaka. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vama je svima bilo poznato da je slao izaslanstva kraljevima i narodu. Poslao je izaslanstvo Kisri, Perzijskom carstvu. Na čelu toga izaslanstva je bio Abdullah ibn Huzafe, radijallahu anhu. Kada je Abdullah ibn Huzafe došao i predao pismo, i kada je Kisra vidio o čemu se radi, on je uzeo to pismo i pocijepao ga. I poznato je da poriša se desilo sa Abdullahom ibn Huzafe. Znamo. Sjeća li se neko šta se desilo sa njim i sa skupinom izaslanstva koja je bila također sa njim? Kisra ih je pržio u ulju. Tako, bacao bi u veliki kotao za ulje koji je bilo i onda bi rastavljeno se tijelo, odnosno uvajalo se 20 kosta u ulje. Pa je Abdullah ibn Huzafe počeo da plaći, pa je ovaj mislio da se prepao. Pa je Abdullah ibn Huzafe rekao da se on ne plaši smrti, nego žali što nije i on od onih koji su kažnjeni na ovakav način da postignu šehadet, odnosno da postignu stepen šehida na Allahu subhanahu wa ta'ala. Uglavnom, Abdullah ibn Huzafe radijallahu anhu se vratio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ali, kada se vratio, Abdullah ibn Huzafe mu kaže da je Kisra pocijepao njegovo pismo, taj je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao neka Allah pocijepa njegovo carstvo pošto je on pocijepao moje pismo. Pa se uistinu tako desilo. Za kratko vrijeme Allah subhanahu wa ta'ala je dao da njegovo carstvo nestaje sa Omerom i Hatabom radijallahu anhu. Isto je tako bilo i sa Kajsarom, odnosno bizantijskim carom. Sjećate li se ko je bio kod bizantijskog cara i ko je namuškavao bizantijskog cara protiv Osmana? Kako se nazivao taj čovjek? Kad ste mu prešao pisao? On je bio otac Sunavije od jednog. Žena mu je bila Hinda. Nebo Sufina, tako je. A car tadašnji je bio Heraklo. Heraklij. I što se dešava? Znači, osvaja se također i područje Bizantije. Potpuno osvajanje, potpuni pad Bizantije se dešava kada. Ne u doba oni su izašli iz Šama. Više se nikada nisu vratili na područje Šama. Ali su ostali na području Anadolije, današnje Turske. Bizantija je tamo opstala i bizantijski car u svome sjedištu, Carigradu, do kada? 1453. kada je Alpati svoju Carigradu. Znači, do osvijenja Carigrada od strane Muhammeda ili Mehmeda Mehmeda Osvajača. Znači, sve po ovome se ogleda, naravno smo sami koji se iz ovih postupaka, iz ovih događaja vidimo da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije mogao da zna što će se desiti u budućnosti. Da iz takve nezavidne pozicije i položaja poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori o tako velikim događajima koji će biti u budućnosti. To se nije moglo desiti osim da ga naučim i istinskom objavom da vas kako će jedan čovjek koji je protjeran iz Mekke u Medinu, spašava se i spašava sam svoj život, pokušava da se spasi od progona,
I on tako izgovara velike riječi i govori tako veliki događaj. Muslimani također kada su bili u najtežoj situaciji na Hendeku, kada su borili protiv saveznika, također saznaju poslanika sa Allahom i sa Nemoće, Perzija i zemlje biti, biti osvajan. Nastav hadisa koji sam citirali, kaže poslanik sa Allahom i sa Nemoće, sigurno će njihovo blago biti potrošeno na Allahu subhanahu wa ta'ala. Sigurno će njihovo blago biti potrošeno na Allahu subhanahu wa ta'ala. Put i u istinu je ono i potrošeno. Potrošeno, znači riznice same istrije su potrošene na Allahu subhanahu wa ta'ala. Put kao što su potrošene i riznice kajsa, odnosno šanskog arka, na mislika koji se više nije kao nikada javio. Sve je to potrošeno na Allahu subhanahu wa ta'ala. Kaže Selma radi Allahu anhu, prenoseći hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, meni je izložena čitava zemlja, znači predstavljena je i prezentirana čitava zemlja. I vidio sam istoke i zapade zemlje. I vidio sam dokle će doći vlast moga umeta. Znači, neće mu se mali glavi. I kaže, dato mi je crveno i bijelo glavo. Dato mi je crveno i bijelo glavo. Može li neko reći čemu se radi? Šta je crveno, a šta je bijelo glavo? Crveno su devet. Devet. Zlato je žuto, ima u sebi malo i crveno, tako. Ako pravo zlato, onda je znači, izrazito žuto, ono žuto, tako da malo izbija crveno. Kažu učenjaci, kaže imam šafi, rahmanu malo prava, da se ovo odnosi na blago Perzije i Bizantije. Blago Perzije je uglavnom bilo u dijamantima, i u srebru. Nisu imali zlato. Nisu imali mnogo zlato. Bizanci nisu imali mnogo zlato. A blago Bizantije je bilo uglavnom u zlatu. Uglavnom u zlatu. I također, ko sam njih se zlato, da im se mi to da. I se sada pitam, također, evo imamo još i bizantijskih država, tako. Šta će biti? Da li ste to predsjezanje poslanika sallallahu alejhi ve sellem očitovati. Kažem i šao vam tala da će se očitovati u budućnosti. I da će islam zavladati, htjeli to neki ili ne, zavladat će, znači cijelom zemaljskom kulturom, ali osnovno da najbolji znam. Da sam osnovno da vam gledati nekakve pitanje. Imam još jedan isa koji govori, znači o tom znači, događajima sa dužnosti koji se još nisu stvarali. Ima, ima posebno događajima sa dužnosti na samih preznaka sudnika, tako. Pored onih velikih preznaka sudnika, da imamo i možda manje preznaka sudnji dan. Neki od njih su se ostvarili, neki su od njih nisu još ostvarili. Ono se podine žele. Ja sam ovo gledala ovo. To je to što je to posebno meni gledala. Dva velika carstva, Perzijsko i Bizantijsko. Kao što je danas dana velika carstva, veliki Rusiji. Znam se da vam neko dođe da vas veća, da ćete vi jesti, da će ukrunuti tako da. Ne moguće. Znači da ste te ne moguće. A još više ne moguće izgledalo iz aspekta onih koji su bili sa poslanikom sa zlavom. On se to ostvarilo. To je dokaz njegovog poslanstva istinosti, istinoljubivosti i toga da je uistinu poslanik zlavom sa zlavom.
poslanika strane. Većina njih, to su oni 12. ranije, smatraju da su većina sahaba posle smrti poslanika da sam otišli u Mihrab, kod su postavili lice ljudi i da su otišli u Mihrab, kod su se otišli u Mihrab. Oni znali samo se dođe su, kod množstva sahaba, koji je bio preko, preko 100.000. A naravno, učili su, kako je rekao, to najvrednija sahaba, zato je Omer, osim. U druge strane što više ali je treba pripomnika veličaju i stavljaju da se pogotovo poslanika i vjesnika, ima i kod njih odlutali sekti koji je stavljaju čak i stekli božanstva. Vi znate da, ako se čitko se stavljaju, da je povod smrti pomerenu se stavljaju. Koga je bilo? Evo, Međusi, to je bio Međusi, na kakvom čovjek, ja, bez danas, koji je bio doveden u Medinu, kao zarobljenik, kao rob, iz osvete, on je to učinio. Zato što je Omer ibn Hattab kao bio onaj, koji je osvojio samo Medinu. I sa Omerom ibn Hattabom, jednom onom, je počela ta bitva, odnosno putnja, ubijanja, ali koja se neće, završiti se do sudnjega. Jedino je uvek predstavio kao jel, normalno smršao. Dok su rastali bili svi Omer, i Osman, i Ali, i Osman. Je li to vezano za bitku na Kerbelu, to se šuti danas, malo koji zna o tom? Nije to vezano za bitku na Kerbelu. Bitka na Kerbelu je bila dosta kasnije. Dosta kasnije. Ona je posljedica svega toga. Posljedica, ta smutnja bitna je krenula od bliska Omera na djela, ali nije još, stvar nisu bile još jasne. Međutim, za vrijeme Osmana na djela Manu i ubijanje Osmana na djela Manu se fitna širi. Dakle, tada se pojavili protese, kao što su Hridžije, kao što su Šidije, tako da. I one sekte koji su uistinu, uveliko zastrojali. Ali uvijek je uzavljala pomoć bila jedna skupina koja se držala sa nekog početnika sada, ispravljena i slana, nije da se držala. A to je bila skupina koja se podržavala onoga na čem je bila. Ebu Bekr, onda osam kralja i ostale hatife koji su bili poznati po svoji pravičnosti i po osobnim sviđima različnih ljudi. Jesu li to sve ja sam ti samo htio da naglasim nešto. Ulogu Omera ibn Hattaba da zemlja u Manu i kolika je bila mržnja prema njemu samo zato što on bio osvajač Mekke. Nije lako izgubiti jednogodišnje carstvo. I sam ne pozna kao reći.